Šta radiš tamo? Hm? A? Vrh poplavnog talasa prošao je jučer kroz australijski grad Brisbane, treći po veličini na tom kontinentu, ali je najviši nivo vodostaja ipak za oko metar Palim svetlo. nego što se spava. Jesi. Ljeviti vodeni talas Evo ovo, bre. jučer oko 19:30 uključu Nema to visoko vojsko. 4 zapadno 46 metara. Najteže je u gradićima Ipswichu i Columbiji, zapadno od Brisbanea, gde je od sredine decembra 13 osoba poginulo i još najmanje 70 Ništa ima ustavac. Daj u ruku da ti stane na ruku. Pobno se da. To je si. Idi gore. Najteža situacija je u gradu Terezopolisu, u oblasti Severoistočne Koreje. U popolnosti život je do sada izgubilo najmanje 195.000 je evakuisano i smješteno više od 100 miliona tankova, dok je Britanija Što ću vam uvijek kažem? Haco! Nemoj. Nikola, daj mi jednu kašiku. Nikola. Nikola. Dođi, co? Kašiku mi daj jednu. Dođi! Pa ne mogu. Evo. Opa! Uvereno. Si mi stikao će. se nalazi na listi svjetske prirodne baštine UNESCO. U Novom Sadu potvrđen je prvi slučaj novog gripa H1N1 u ovoj godini. U kliničkom centru Vojvodine danas primljene su još 2 osobe za koje se sumnja da su U odnosu na prošlu godinu, kada je u Srbiji zabilježena epidemija gripa izazvana virusom H1N1, sadašnji broj obolelih ukazuje na blažu kliničku sliku. Troje obolelih iz Novog Sada trenutno su na klinici za ispitne bolesti kliničkog centra Vojvodine. Skoči! Skoči! Aco! Ajde! Nemoj mu daj. Op! Zagaci. Pokušala pomoći. U toku je vakcinacija trovalentnom vakcinom koja u sebi ima imunne koji štite od takozvanog sredstva gripa. Nije neobično da se otkrije prisustvo virusa i u Novom Sadu, a i u drugim delovima Srbije, pogotovo nakon što je potvrđeno prisustvo Nišu i Zrenjaninu. Prema tome i dalje će se otkrivati prisustvo virusa kako H1N1, tako verovatno i H3N2. Dođi. Vidjet ćemo da Dođi. i gde virus, Tako. u svakom slučaju virus gripa Gdje si? u situaciju u Srbiji. Gdje si? I očekivati je u skorom Piju! periodu koji je pred nama porast Poradiš mu. problema